Polaganjem vijenaca i svečanim prijemom u Ubrčko distriktu obilježen je Dan Republike Srpske 9. januar pod pokroviteljstvom predsjednika Srpske Milorada Dodika. Obilježavanje je započelo polaganjem vijenaca na spomenik srpskim oslobodiocima. Vijenac je položio predsjednik te delegacije Narodne skupštine kao i 9 ministara Srpske i brojne delegacije iz distrikta. Svečanost je potom nastavljena prijemom u Brčanskom hotelu Jelena gdje se okupilo najmanje 300 zvanica, predstavnika političkog, vjerskog, privrednog, kulturnog i javnog života distrikta Brčko i Republike Srpske. Moramo ostati privrženi Srpskoj, moramo je jačati i čuvati kao i razvijati našu svijest u njenom značaju, poručio je predsjednik okupljenima. Mi smo Republiku Srpsku izborili kao naš vid borbe za slobodu, svjesni da uvijek kada imamo državu, imamo i slobodu i mi smatramo i doživljavamo i živimo Republiku Srpsku kao državu. Nekima to smeta, ali Republika Srpska ima svoj teritorij, ima svoje stanovništvo, ima svoju izvršnu vlast, ima volju ovog naroda da imamo Republiku. I šta više toga, ja bih volio da nikada nije bilo rata na prostoru Bosne i Hercegovine, da niko nije stradao, ali za slobodu Republike Srpske dali su život 30.000 ljudi. Mi ne smijemo da prestanemo da postojimo i zbog toga, jer to bi značilo da njihovi životi nije značilo ništa. On je podsjetio da je Brčko zajedničko vlasništvo dva entiteta koje su razni međunarodni faktori pokušali udaljiti od Srpske, ističući značaj prisustva u ovoj specifičnoj lokalnoj zajednici koja je od strateškog značaja. Veoma sam ponosan na ljude ovdje u Brčko distriktu što se okupe uvijek 10. dan da obilježimo Dan Republike. To govori o njihovoj volji. Ovdje niko nije natjeran da dođe, ni iz funkcionalnog bilo kog razloga. Ovdje su svi došli svojom voljom. Drago mi je što ovdje vidim i predstavnike Hrvata, političkog života Hrvata koji ovdje žive u Brčko distriktu. Volio bih da su tu i Bošnjaci. Ja nemam ništa protiv. Ja samo želim da nas niko ne dira. Mi ne diramo nikoga. Na to je ukazao i gradonačelnik Brčkog Siniša Milić. Republika Srpska prema distriktu gaji konstruktivnu politiku, a to pokazuje konkretnim djelima, istakao je on. Priznanje je to Brčkom ne samo za njegovu ulogu i značaj, dakle, koji ona ima u i imalo je u nekim ratnim okolnostima stvaranje Republike Srpske, već i priznanje za jedan masovan izlazak građana Brčkog, državljana Republike Srpske, na referendum o Danu Republike Srpske, gdje su oni iskazali svoju volju i odnos prema obilježavanju Dana Republike Srpske 9. januara i, ja bih rekao, svoju budućnost na ovim prostorima. Milić je na kraju istakao i da je Srpska garant opstanka Srba u Bosni i Hercegovini. Mi imamo konstitutivnost na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, ali imamo i podatke i činjenice da tamo gdje nema institucija Republike Srpske, broj Srba je sve manji. Toliki da oni ne mogu čak ni da se okupe da izraze nezadovoljstvo svojim položajem jer ih nema, kao što su to jučer uradili u Potočarima Bošnjaci. Predsjednik Srpske osvrnuo se i na cjelokupnu situaciju u BiH istakavši da su taoci u aktualnoj političkoj situaciji. Mi smo zarobljenici, Republika Srpska je zarobljena u Bosni i Hercegovini. Mi nemamo nikakve koriste u Bosni i Hercegovini. Sama činjenica da smo davno ispunili sve uslove za tranše MMF-a govori o tome da smo mi sposobni da vodimo politike za razliku od federacije koja nije usvojila budžet i to sada predstavlja razlog MMF-u da ne realizuje tranše koje je ranije trebalo da budu, kao i budžet Bosne i Hercegovine. Pozvao je sve da žive u miru i toleranciji. Iz Brčkog je još jednom poručeno da Dan Republike nije uperen protiv bilo koga i da u Srpskoj nikome nije zabranjeno da iznosi stavove i uživa demokratska prava.